Od ukupnog broja malih i srednjih preduzeća u Srbiji 26% čine firme sa ženama na čelu. U odnosu na evropski prosek od 33%, to i nije mali broj. Međutim, uslovi u kojima žene u Srbiji posluju mnogo su teži i složeniji, pa je svaki preduzetnički poduhvat ravan podvigu. Najuspešnijim preduzetnicama Udruženjem poslovnih žena dodelilo je nagradu Zlatni cvet za ženu zmaja. Od prvog samostalnog preduzetničkog koraka do nagrade za najuspešniju poslovnu ženu put je, kažu, dug i težak. Biti preduzetnik žena u Srbiji je jako teško, ali granice se pomeraju. Ličnim primjerom i svakim svojim postupkom trudim se da svojim saradnicima apsolutno pokažem da mi žene mnogo toga možemo uraditi i promeniti. Biti žena preduzetnik u ovoj zemlji je jako teško, ali da je puno izazova i da sve te teškoće u nekom segmentu rezultiraju u uspehe, to je istina. Ja i dalje tvrdim da su žene mnogo upornije i uspešnije u biznisu kojim se bave. Mada se stvari menjaju, i dalje su žene u Srbiji uglavnom vlasnice preduzeća samo na papiru, dok menadžerske poslove obavljaju muškarci. Istraživanje koje je uradilo Ministarstvo ekonomije pokazalo je da, iako ih je nedovoljno u privatnom biznisu, one su vrlo sposobne i važan su deo ekonomije Srbije. To je prepoznato na evropskom nivou, prepoznato u razvijenim ekonomijama i mislim da smo na dobrom putu da i mi dođemo u tu fazu da zapravo žensko preduzetništvo ne bude tretirano samo kao socijalna kategorija, kao u smislu domaće radinosti ili nekog izlaza jer nema drugog na tržištu rada, već zapravo kao faktor ekonomskog rasta. U preduzetničkoj utakmici žene, kažu, nisu ravnopravne s muškarcima. Imaju manje nekretnina u vlasništvu i teže dolaze do sredstava da bi održale ili proširile biznis. Kao vlada moramo zaista da uradimo mnogo i na promociji ženskog preduzetništva, ali ne samo deklarativno da žene budu kvota i ukras, nego suštinski da ih podržavamo i kroz povoljnije kredite, i kroz posebne programe, i kroz promociju i edukaciju, i kroz favorizovanje žena mentora u podsticajima za buđenje ženskog preduzetništva. U Hrvatskoj, na primjer, vlada je usvojila strategiju razvoja ženskog preduzetništva, čime je ženama olakšano da opstanu u privatnom poslu. Takva inicijativa postoji i kod nas.